Multimedijalni web portal radiobjelopolje.me. Aktuelnosti iz Bijelog Polja, Crne Gore, regiona i svijeta. radiobjelopolje.me. Poštovani prijatelji, želim da vas u ime radnika opšte bolnice, u ime odbora direktora naše ustanove, Ministarstva zdravlja i u svoje lično ime pozdravim i poželim prijatan boravak u našoj ustanovi. Želim da pozdravim i predstavnike sredstava informisa. Cilj ovog našeg današnjeg svečanog okupljanja jeste primopredaja i izgradnja kotlare, primopredaja u rekonstrukciji, odnosno izvođenju zanatskih radova u našoj ustanovi u okviru projekta energetske efikasnosti. Na naš predlog je Ministarstvo zdravlja uvrstilo našu ustanovu među prvim bolnicama u projektu energetske efikasnosti u izgradnji kotlare i izvođenju zanatskih radova u našoj ustanovi u vrijednosti od 555.000 eura, to je više nego pola miliona eura. On je za Ministarstvo zdravlja za izvođenje radova izgradnje kotlare odredilo, odnosno izabralo deo Enin iz Nikšića, a za nadzorni organ Institut za građevinarstvo iz Hrvatske, u čijoj je ekipi i naš sugrađanin Toković. Vrijednost ovih radova za izgradnju kotlare je 305.000, koja se sastojala u izgradnji ovako velike, velelepne zgrade, što ćemo vidjeti sad prilikom obilaska, u gradnji dva nova kotla na Ložulje, izgradnja celovoda od kotlare do podstanice, kao i obilazak svakog radijatora i ugradnjom odgovarajućih ventila. Saradnja sa firmom za izvođenje radova i sa nadzornim organom je bila na zavidnom nivou, a posebnu zahvalnost mogu i želim da uputim gospodinu Jovanu, koji je prošle godine u januaru mjesecu, kada su nama u staroj kotlari procureli kotlovi, on je na insistiranje Ministarstva zdravlja i naše došao sa svojom ekipom i za 24 sata osposobio kotao i mi smo imali grijanje za naše pacijente, što mu se posebno zahvaljuje. Tako, kada se stvore bolje uslovi za ležanje, kada je odgovarajuća temperatura, onda su uslovi i bolje je i kvalitetne liječenje. Kolika će biti ušteda sa ovim projektom energetske efikasnosti, sigurno da će biti bolja, a vidjet ćemo koliko. Jer će zimi biti toplije našim pacijentima, a ljeti hladnije kada budu veće temperature. Zahvaljujemo se Ministarstvu zdravlja, na čelu sa ministrom Radulovićem. Zahvaljujemo se i pomoćniku ministra gospodinu Todoroviću, kao i Miljani, koja je stalno bila sa nama i nas. Sa izvođačem radova, kao i nadzornim organom, imala je saradnja menadžmentove ustanove, dobru saradnju, a posebno gospodin Ivo Hasković, koji je bio ispred ustanove, što mu posebno zahvaljujem jer je on bio određen. Zahvaljujemo se i predsjedniku opštine, koji nas je podržao u dogovoru sa Ministarstvom zdravlja da se stara kotlara tamo gdje je bila ne pravi nova, odnosno ne rekonstruiše, nego se izgrađena gdje je i sad. Zahvaljujemo se i Komisiji za tehnički prijem, koji će danas izvršiti, pregledati ovo i u slučaju nekih nedostataka koje ćemo otkloniti tokom daljeg rada.